ekspresije filmova i razgovarat će sa našim gostom koji je prvi put u Subotici tu s nama i koji sjajno vodi ove razgovore. Silvio, Miloš Čečenko. Miloš Čečenko. Teško zapamtiti prezime. Tako da mislim da ćete uživati i danas, posebno što su ovo animirani filmovi koji će vas podsjetiti na neke neka stara vremena, onda kad smo zagradačke animirane filmove mnogo češće imali priliku da gledamo. Uživajte i posjetam da se vidimo na piću i na razgovoru i u pregovoru. Hvala. Evo, ja bih vam samo kratko još htio par samo riječi reći. Svima puno hvala što su došli večeras na drugu večer koju smo pripremili. Sa nama je, evo kako je najavljeno, gospodin Borivoj Dovniković, Bordo, kako ga zovu. Dakle, jedan od naših najvećih autora animacije u Hrvatskoj. Ja bih samo htio reći da vjerojatno znate da je jedini hrvatski Oscar koji je dobijen bio za baš animirani film Surogat od Dušana Vukotića, koji ćemo isto tako u nekom narednom ciklusu hrvatskog filma gledati, da dovedemo u Suboticu da pogledate. Ali prije tog Dušana Vukotića postao je jedan Borivoj Dovniković, koji je zapravo educirao jednog Dušana Vukotića, ako se ne varam. A poslije Dušana Vukotića također postoji Borivoj Dovniković koji još i dalje radi. I nedavno je dobio jednu veliku nagradu za životno djelo u Portugalu, točno prije mjesec dana. Evo, pa pogledat ćemo filmove, a prije nego što budemo pogledali filmove, ja bih zamolio samo gospodina Borivoja da vam ukratko da jedan autorski uvod, da vas pozdravi, a nakon toga ćemo naravno da moći s njim razgovarati. To sam ja. Ja moram pogledati taj popis, iako sam ga radio, ali uvijek zaboravim koji filmovi su na sad. Ovo je 8 mojih filmova koje sam naravno izabrao za sve prilike. Oni idu u Japan, idu u Ameriku, ali idu eto i u Suboticu. Ja sam inače i karikaturist. I to počeo sam s karikaturom, se bavim kad i sa animacijom, istovremeno, 51. godine. I moji filmovi su takvi, to su oživljene karikature, s tim da su teme uvijek malo dostojanstvenije nego što je rade se karikature u novinama. Vidjet ćete te filmove koji su vrlo značajni po nekoliko stvari o kojima ćemo pričati posle projekcije. Ceremonija 65. do Uzbudljiva ljubavna priča 89. Ako ste primetili, moj posljednji veliki film je bio i posljednji izdisaj Jugoslavije. Onda sam ošao filmu. Eto, gledajmo filmove. Još samo da vam kažem o gospodinu Borivoju Dovnikoviću. Generali, ja ćete moći pročitati ovom malom letku što smo vam pripremili. Dakle, rođen je u Osijeku. Napravio je jako puno toga, a ovdje sama je prisutna i gospođa Vesna Dovniković, supruga od gospodina Borivoja, koja je inače glavna tajnica Svjetske asocijacije animiranog filma i predsjednica, ako sam dobro rekao, Hrvatskog ogranka te iste asocijacije. Tako da evo, imate zapravo večeras dvoje gostiju sa kojima evo, isto tako ako želite možete i porazgovarati. Hvala vam lijepo, evo možemo očekati.